Vanredno stanje zbog poslednjih obilnih padavina u još jednoj opštini. U opštini Petrovac na Mlavi proglašena je vanredna situacija na predlog štaba za vanredne situacije. U sredu ujutru period između 5 i 7 sati palo je oko 120 litara kiše po metru kvadratnom, što je prouzrokovalo izlivanje bujičnih potoka i porast nivoa vodostaja reke Mlave. U toku je konkurs Ministarstva odbrane za dobrovoljno služenje vojnog roka, a državljani Srbije starosti od 19 do 30 godina mogu da se prijave do kraja avgusta za septembarski rok. Javni poziv na dobrovoljno služenje vojnog roka otvoren je tokom cele godine, a kandidati se na samo služenje upućuju u 4 vojne roka, 1. marta, 1. juna, 1. septembra i 1. decembra. Informacija da je 20.000 poljoprivrednika lažiralo svoje podatke kako bi dobili subvencije od države, uslovila je proveru na terenu. Nadležni krenuli u terenske kontrole, koje treba da pokažu i potvrde da li zaista ima neslaganja između onoga što je prijavljeno u e-agraru i onoga što se na parcelama nalazi. Potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar finansija Siniša Mali sa novopostavljenim ambasadorom Japana u Srbiji Akirom Imamurom razgovara o odnosima dveju zemalja i mogućnostima dalje saradnje. Ambasador Japana u Srbiji naveo da Japan jeste energetski efikasna zemlja i da će rado sa Srbijom podeliti svoje iskustvo i tehnologije, dodavši da je ta zemlja zainteresovana za to da kao partner bude deo planiranih infrastrukturnih projekata u Srbiji, u koje japanske firme već zapošljavaju 3000 ljudi. Ministarstvo prosvete Vlade Republike Srbije saopštilo da je juče testi srpskog jezika, odnosno maternjeg jezika u avgustovskom roku polagalo 164 učenika 8. razreda koji iz različitih objektivnih razloga nisu pristupili polaganju u junskom roku. Također 95 polaznika funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih koji iz nekog razloga nisu završili osnovnu školu polagali završni ispit rešavanjem jednog testa. Završni ispit u avgustovskom roku nastavlja se danas i sutra. Udruženje boraca i ratnih vojnih invalida ratova od 90. do 1999. obeležilo danas u Velikoj Plani 17. avgust u znak sećanja na 42 borca pala u ratovima 90. Delegacije položile vence na spomen česmu u ulici Nikole Pašića, koja je podignuta kao spomen obeležje borcima sa područja opštine Velika Plana stradalim u pomenutom ratnom periodu. U cilju pomoći poljoprivrednim proizvođačima na području opštine Velika Plana se sutra je najavljeno potpisivanje sporazuma o formiranju poljoprivrednog fonda. U toku je i prijavljivanje registrovanih poljoprivrednih gazdinstava za namenski kratkoročni kredit za koji će opština subvencionisati kamatu u celosti. Susret filmofila u Velikoj Plani pod imenom Moje filmsko leto sledi od 21. do 23. augusta. Projekcije će se odvijati 20 časova, a pripremljena je revija od 3 domaća filma Sveta Petka Krst u pustinji, komedija na 3 sprata i Viko Kristal, ulaznice 200 dinara. Tokom dana promenljivo oblačno iznad većeg dela zemlje suvo, u sunčane intervale i temperaturu do 31 stepen. Od sutra slede još više temperature koje za vikend dostižu tropske vrednosti.